Vasko Ševaljević, očekivanja za sutrašnju utakmicu protiv glavnog favorita u grupi reprezentacije Danske? Pa dobro, prije svega očekujem da popravim utisak i da poboljšavamo igru u svim segmentima, pogotovo u fazi odbrane. Znamo da nije funkcionisalo ta 5-1 odbrana koju smo forsirali prvi meč. Nadamo se da će to sad biti mnogo agresivnije i bolje i da ćemo uspjeti da popravimo igru, kažem opet, da pomognemo našim golmanima da odbrane što više lopti. Biće jako teško s obzirom da znamo kako se ekipi radi, kako je danska reprezentacija i koja je, slobodno mogu reći, mnogo kvalitetnija nego mađarska. Ali kažem da moramo jednostavno da namjestimo te neke stvari koje nisu išle, da bi to bilo onako kako treba u meču protiv Rusije.